Poštovani, s vama je Discordlak i nastavit ću objasniti kako skinuti, instalirati i optimizirati Windows 10. Pratite moje korake uz glazbu te ne bi smjelo biti nikakvih problema pri samoj instalaciji. Od dodatnog hardvera potreban je samo USB stick od najmanje 8 GB. U opisu dalje ostavio sam link za download mojih osobnih programa koje trebate instalirati za vrstu korištenja samog računala. Te dodatne programe možete skinuti poslije instalacije samog operativnog sustava. Ti dodatni programi su Klik za Windows 10, Mira za usipanje, Chrome Setup, Office 2010 Pro Plus koji je već aktiviran i Windows Media Pack ako mislite instalirati nešto do programa. Nadam se da ćete uživati u samoj instalaciji.